dueli ova dva kluba u principu donose golove. Kovač za kratko. Sisoko, ne kreće po loptu Filipović, to je bila greška, mora da pomaže tu Miladin Stavanović, našao se na kraju kapitan Čukarički, gleda ka Sisoko. Menja stranu, to radi vrlo dobro. Adžić, Miladinović, dobra ideja, ali nije prošao taj dupli pas, odnosi loptu. Đurđević, nije prošlo ni ovo, Stanković, sad otvaramo se prostor kroz sredinu, Stanković čeka ubacivanje Adžića, evo možda šansa Čukarički, Adžić, njegov udarac, pored gola. Prva šansa na meču, treći minut, Luka Adžić igra u jako, jako dobroj formi, sigurno je veliko samopouzdanje u ovim trenucima. Vojvodine, ali ovde na krovu tržnog centra, kada je bilo 3-2, evo šanse za Voždovac, hvata Filipović, pokušao je Vladimir Miletić. Lukić, Savić, Flemings, ide napred Miletić, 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 ušao je Kovač, kontrafaul, odličan potez Kovača sada, koji je vrlo moguće sprečio gol Voždovca. Bolno, verujem da jeste, ali bilo kakva namera nije postojala, ušao je šut Kovač ovde Miletiću, deli sekunde mogao da donese potpuno... Stanković, Sisoko. Kovač. Kreće Adžić, šansa ako nije ofsajd, Adžić, Adžić, brani Katić. Ide zastavica ipak gore, bio ofsajd, ali u tom momentu u završnici toga nije mogao biti 100% svestan. Sisoko. Kovač napred ka Đorđu Ivanoviću. Ivanović ima 1-1. Ivanović lepo, šansa je velika, imali gola, stativa! Potom faul koji je pravi Miladinović za žuti karton, verovatno. Ipak samo upozorenje za najtalentovanijeg futbalera uz, naravno, Cvetkovića. Može se konstatovati da je gost imao više od igre i zrelije prilike. Zapravo da je čekamo na prvu za Voždovac, Flemings. Flemings, Flemings, evo udarca, brani Filipović. Ne toliko snažno, možda više precizno nego snažno. Djelo je kao da je malo traljavo zahvatilo. Nešković, pogađa živi zid, ponovo Nešković, ovoga puta pored gola, djelo da je bilo kontakta, jeste, bit će kornera za Voždovac. Išla ovo pored gola, put s ove strane, Vilkan je uspeo, Ivanović ima Miladinovića, Ivanović njega i traži, uopšte nije loša lopta, Miladinović. Ali pogledajte kako se Voždovac vraća, dobra kretnja i sada Kovača koji istrče ovu kontru. To nije zaista lako izvodljivo u ovom trenutku, zbog i dobre forme Radničkog je već odmakao poprilično, zbog dobre forme mladosti iz Lučana takođe. Miladinović, Adžić, Adžić, gol je! Čukarički vodi 1-0 na ulasku u nadoknadu, Luka Adžić, treći gol za redom. Luka Adžić je u Mozart Bet Superligi Srbije. Flemings pokušava da... Ivanović, dobra njegova kretnja, Đorđe Ivanović, lepo spoljnom, kakav promašaj! Kakav promašaj Igora Miladinovića, ostaje 1-0, šta sad? Ali gotovo nestvarno šta nije iskoristio Miladinović. Bilo je nešto konkretnije u drugom polovremenu, Flemings. Ono što može biti poteškoće i što jeste poteškoće Voždovca godinama nazad zbog te... opredeljenosti kluba da šansu daje mladim igračima, ali hajde prvo da vidimo šta može Flemings.
Flemings, novi njegov šut u okvir gola, brani ovo Filipović. Na klupi samo trojice nisu bonusi. Od te trojice, dvojice rođene 2001. Dakle, status bonus. Ačiću, gol, Katić boksuje. Sisoko. Na liniji pasa, nova njegova reakcija. Matija Mitrović, rođen 2004. Evo šanse za Voždovac, evo gola! 1-1, strelac je Vladimir Miletić. 69. minut. Radost za domaće navijače. Rizikovati, probati, dođe do sva tri boda. Generalno, pobeda potrebna i jednima i drugima za različite ciljeve. I pogotovo pred vrlo težak raspored u završnici ovog dela sezone. Evo šanse, prilika je za Voždovac. Nije Miletić uspeo. Docić, ponovo dobra lopta, ponovo šansa, novi korner. Mitrović, slabo. Flemings, Flemings, dobra lopta, ubrzanje po prijemu, zato mu i beži. 4 minuta u drugom poluvremenu, još bar 4 minuta. Meta je Cvetković, Cvetković lepo pada, Milanović je bio blizu, sve je pratio. Imao kompletan pregled situacije, kaže penala nema. Bubanj, evo šanse, Bubanj, loš prijem. Nikčević, Nikčević, samo da Katić. To će biti to. Čukarički ostaje peti sa 40 bodova, Voždovac 11 sa 30 po bod na obe strane. Ovo je bilo vrlo neoprezno. Milović dobija direktan crveni karton. Milović posle nekih 50-ak sekundi na terenu dobija direktan crveni karton zbog ovog starta nad Lazarom Kojićem. Dobar korner. Udarac. Sada je to to. Sada je gol out. Ovo se proverava. Proverava se ovo VAR sobi. Sačekat ćemo još malo da vidimo da li je ovde možda bile elemenata za penal nad Aleksom Matićem. Nije, to je to. Dakle, Voždovac Čukarički 1-1 po gol na obe strane. U prvom poluvremenu strelac je bio Luka Adžić. U drugom, Vladimir Miletić. To je to.